Ja sam Kristijan Suša, vojite službe temeljne policije, policijske uprave Zagrebačke. Uvodno bih vas htio samo upoznati u kratku o akciji Mir i dobro, koja se provodi kontinuirano od 1993. godine, znači tradicionalno svake godine. U prosincu i prva polovica siječnja, ove godine, znači od 12. prosinca do 8. siječnja, cilj akcije je, znači akcija je isključivo preventivno-represivnog karaktera, s tim da stavljamo naglasak na preventivnog karaktera. Ono što je, ne mogu reći više novost, ali od prosinca 2020. godine došlo do nekih izmjena u zakonu o eksplozivnim tvarima, te proizvodnji i prometu oružja. Znači, pirotehnička sredstva, petarde i redenici kategorije F2 i F3 se više ne mogu koristiti, niti upotrebljavati, niti kupovati za osobnu upotrebu, dok ostala pirotehnička sredstva tih kategorija dozvoljeno ih je prodavati, odnosno mogu se kupovati od 15. prosinca osobama starijim od 18 godina, a njihova upotreba je isključivo od 27. do 1. pod utjecajem alkohola i drugih opojnih sredstava i na taj način ćemo maksimalno spriječiti mogućnost nastanka ozljeđivanja ili druge štete. Kao što je kolega rekao, petarde i redenici kategorije F2 i F3 su zabranjeni. Evo mi s lijeve strane imamo primjer nekih od takvih artikala. Dalje je ostalo za uporabu dozvoljeno, znači, vatrometi i rakete, i to bi zapravo bile najznačajnije nekakve razlike u odnosu na prošle godine koje smo do sada imali. I naravno da se to njima, ovoga, djeci ne čini opasno ako to i njihovi roditelji koriste. Za sve oni koje i koriste, naravno odrasli, pirotehnička sredstva, pokušajte to napraviti na siguran način, odnosno po svim onim uputama koje su, kao što su kolege prethodno rekle, da ne dovedu opasnost svoju djecu, okolo i naravno ljude koji su u njihovoj blizini. Također.